I oni su napravili sastanak za zavodnu takva. Mi kad smo ušli, mi smo naišli na zid. Na zid od opozicionih partija koje nas ovdje huškaju i te gore trašte, ono su lopove. Od tih istih ljudi, to je tako... Neće pa mi nudimo jednostavno rješenje. Ja to bilo na povratku? Jednostavno rješenje. Ja to bilo na povratku? Gdje je moj komadant koji me je gore gurao za 40 mjeseci druži? Gdje su nam komadant? Ne, nama ja. Gdje su? Ja se samo pitam. Meni 20% penzije uzima. Ja se samo pitam, zato smo radili ovdje za 35 godina u penziji. Nije samo ono, da ne ono što je Jelzić, ima njiha tu. Nabrojem, da nije ako hoće, bolam. A nije četnika, vidi. Ama mi smo posjetili neke firme. Jednu od firme koju smo posjetili. Direktor je demobilisani oficir armije. Koji je direktor te firme, javnog preduzeća. Koji je direktor firme, koji u penziju ima 1.500 maraka. Njega su postavili na mjesto direktora te firme. Jel to nu... U Sremskoj kamenici i Čirilcom diploma. Jel to? Ja ti njenjam ta odlojna. Provjeri. Imam ja kod tebe. Više, čista ovo ide na uli. Svi mi je to i on, i ja, i on. I upošti, ili u uli. Ja samo jedno hoću reći ovako. Od onih momaka što popisuju u petani borac. Da su treća ona paša dole na vili. 35.000 maraka izdvajaju za njih. A daj 35.000 djeci od borac. I od onih momaka koji pišu peticiju tu. Oni njih rane dole. Ono je momak da je on bil stanog borca. Šta je on manje vredan od nekog drugog? Koliko je potpisano borca? Mislim negdje oko 3.000. Nije kompletno, gledajte, ovo je samo danas. Još je, ovo je samo danas. To je Čabro. Ovaj momak je jedan od tih.